Ne bojite se, jer vam evo javljam radost veliku, koja će biti svemu narodu, jer vam se danas rodi spas koji je Hristos gospod. Ovo večno i neprolazno anđelsko ohrabrenje svojom blagodatnom porukom i silom pretvara stradalni i nemirima rasparčani svet u mesto božićnog mira i radosti. Da bi taj darovani nam mir postao delatan u naše vreme i u našem životu, mi se za to moramo svojski potruditi. Moramo ga ne samo prihvatiti, nego i učiniti suštinskim sadržajem našeg života. Bratubilački i razorni ratovi, koji danas širom planete zemlje, seju smrt, pokazuju da pravi mir nije prosto odsustvo oružanog sukoba, već plod samopregorne žrtve koju je među ljudima zasejao i svojim očovečenjem zapečatio sam gospod. Mir Boži nam se otkriva u bogočovečanskoj ličnosti Hristovoj, kuca na vrata naše slobode i poziva nas da ga uvedemo u svoje domove i škole, na svoja radna mesta, u skrovišta, rovove, živote. Poziva nas da se pridružimo svima koji sa nama dele isti, večni, sveti i nepromenljivi etos ili sistem vrednosti. Ono što volimo, i što jesmo. Ono u što verujemo i što znamo.